predlažem da za početak pripremite periodni sistem elemenata. Da se podsjetimo šta je to što ste učili. Hemijske veze su sile koje u molekulima i drugim sistemima drže atome na okupu. Jonska veza predstavlja elektrostatičko privlačenje između pozitivno i negativno neelektrisanih jona koji se nazivaju kation i anion. Jonska veza gradi se između izrazitih atoma metala, to su elementi prve i druge grupe periodnog sistema elemenata, sa izrazitim nemetalima, a to su elementi 16. i 17. grupe periodnog sistema. Na koji način nastaje? Nastaje tako što atom metala otpušta elektron, odnosno elektrone, i prelazi u pozitivan jon koji se naziva kation, a atom nemetala prima elektron, odnosno elektrone, i prelazi u negativan jon koji se naziva anion. Elektrostatičko privlačenje između kationa i aniona predstavlja jonsku vezu. Drugi tip hemijske veze koji ste učili je kovalentna veza. Kovalentna veza gradi se između atoma nemetala na taj način što oni udružuju svoje valentne elektrone, pri čemu se formiraju zajednički elektronski parovi. Kovalentna veza može da se gradi između različitih i istih atoma nemetala. Ukoliko se gradi između različitih atoma nemetala, kažemo da je to polarna kovalentna veza. A ukoliko se gradi između istih atoma nemetala, takvu kovalentnu vezu nazivamo nepolarna kovalentna veza. I da pređemo na zadatke. Zadatak broj 1. Prikazati pomoću Lewisovih simbola i formula nastajanje sledećih kovalentnih supstanci. Pod A molekula hlora, pod B molekula amonijaka. Atomi hlora prikazani su Lewisovim simbolima. Hlor se nalazi u 17. grupi periodnog sistema elemenata, što znači da u poslednjem energetskom nivou ima 7 elektrona, 3 elektronska para i 1 nespareni elektron. Ova 3 elektronska para ne učestvuju u građenju hemijske veze i nazivaju se slobodni elektronski parovi. Kada atomi hlora udruže svoje nesparene elektrone, nastaje zajednički elektronski par, odnosno jednostruka kovalentna veza. Atomi hlora postigli su stabilnu elektronsku konfiguraciju najbližeg plemenitog gasa, a to je argon, čiji je redni broj u periodnom sistemu 18. Takođe, atome azota i atome vodonika predstavili smo Lewisovim simbolima. Azot se nalazi u 15. grupi periodnog sistema, što znači da u poslednjem energetskom nivou ima 5 elektrona.
jedan elektronski par i tri nesparena elektrona. Atom vodonika ima jedan nespareni elektron, što znači da su potrebna tri atoma vodonika da se povežu sa jednim atomom azota, pri čemu nastaju tri zajednička elektronska para, odnosno tri jednostruke kovalentne veze. Atomi vodonika postižu stabilnu elektronsku konfiguraciju plemenitog gasa helijuma, čiji je redni broj u periodnom sistemu 2, a atom azota postiže stabilnu elektronsku konfiguraciju neona, čiji je redni broj u periodnom sistemu 10. Sljedeći zadatak, zadatak broj 2, prikazati šematski obrazovanje molekula hlorovodonika HCl i azota N2 preklapanjem odgovarajućih orbitala u molekulu. Odrediti vrstu veza koje nastaju u tim molekulima, da li se radi o sigma ili pi vezi. Naučili ste da postoje i neke savremene teorije koje objašnjavaju nastajanje kovalentne veze. Jedna od njih je teorija valentne veze, koja kaže da kovalentna veza nastaje preklapanjem polupopunjenih orbitala iz poslednjeg energetskog nivoa. Kod vodonika polupopunjena orbitala je 1s orbitala. Sve s orbitale imaju oblik lopte. Kod hlora polupopunjena orbitala je 3pz orbitala. Kada se ove dve orbitale preklope direktno, ili kako se još ovo preklapanje naziva čeono, nastaje kovalentna veza koja se naziva sigma veza. Kod azota polupopunjene orbitale su 2px orbitala, 2py orbitala i 2pz orbitala. Kada se 2pz orbitale, dva atoma azota, preklope direktno, nastaće sigma veza. A kada se 2py orbitale, odnosno 2px orbitale, preklope bočno, nastaće 2pi veze. Što znači da se trostruka veza sastoji od jedne sigma i 2pi veze. Zadatak broj 3. Odrediti koji je tip veze u sljedećim molekulima. Pod A, ugljenik 2 oksid, pod B, bromovodonik i pod V, molekul fluora. Kao pomoć u rešavanju ovog zadatka imate i Pollingovu skalu elektronegativnosti. Pod A, odgovor je polarna kovalentna veza. Šta ste vi naučili? Elektronegativnost je sposobnost atoma da privlači elektronski par. Znate da tip hemijske veze zavisi od razlike u elektronegativnosti
vezanih atoma. U molekulu ugljenik dva oksida. Kiseonik ima elektronegativnost 3,5, a atom ugljenika ima elektronegativnost 2,5. Šta to za nas znači? Da atom kiseonika jače privlači elektrone iz veze i veza će biti polarna kovalentna veza. U molekulu bromovodonika atom broma ima elektronegativnost 2,8. Vodonik ima elektronegativnost 2,1. To znači da atom broma jače privlači elektrone iz veze od atoma vodonika, pa će veza biti takođe polarna kovalentna veza. U primjeru pod V imamo molekul fluora. U tablici vidite da je fluor element koji ima najveću elektronegativnost. Njegova elektronegativnost iznosi 4, ali ovde se kovalentna veza gradi između dva ista atoma nemetala i veza će biti nepolarna kovalentna veza. Zadatak broj 4. Prikazati pomoću Lewisovih simbola formiranje veze između pod A atoma litijuma i atoma kiseonika, a pod B atoma magnezijuma i atoma fluora. Odgovarajući atomi ponovo su prikazani Lewisovim simbolima. Litijum se nalazi u prvoj grupi periodnog sistema elemenata. Ima jedan nespareni elektron, što znači da litijum pri građenju jonske veze otpušta jedan elektron da bi postigao stabilnost. Atom kiseonika nalazi se u 16. grupi periodnog sistema i u posljednjem energetskom nivou ima 6 elektrona, 2 elektronska para i 2 nesparena elektrona. Kiseonik može da primi 2 elektrona. Svaki atom litijuma otpuštanjem jednog elektrona prelazi u jedan puta pozitivan jon, a atom kiseonika primanjem 2 elektrona prelazi u 2 puta negativan jon. Formula nastale supstance je Li2O, čitamo litijum oksid. Magnezijum se nalazi u drugoj grupi periodnog sistema elemenata, što znači da pri građenju jonske veze može da otpusti 2 elektrona da bi postigao stabilnost. Atom fluora nalazi se u 17. grupi periodnog sistema, ima 3 elektronska para i 1 nespareni elektron. Kada atom magnezijuma otpusti 2 elektrona, on prelazi u 2 puta pozitivan ion, a svaki atom fluora primanjem po jednog elektrona prelazi u 1 puta negativan ion. Formula nastale supstance je MgF2, čitamo magnezijum fluorid. Zadatak broj 5.
izabrati sledeće grupe elemenata: hlor, brom, vodonik, kalijum i magnezijum, odgovarajuće parove elemenata i napisati formule nastalih jedinjenja u kojima će veza pod A biti polarna kovalentna veza, pod B nepolarna kovalentna veza i pod V ionska veza, i ponovo kao pomoć imate Pollingovu skalu elektronegativnosti. Formule jedinjenja u kojima će veza biti polarna kovalentna veza su HBr, HCl, Br, Cl. Polarna kovalentna veza gradi se između različitih atoma nemetala. Vidite, između atoma nemetala koji imaju različitu elektronegativnost. Formule jedinjenja u kojima je veza nepolarna kovalentna veza su hlor, brom i vodonik. Čitamo Cl2, Br2 i H2. Nepolarna kovalentna veza gradi se između istih atoma nemetala, oni znači imaju istu elektronegativnost, i pod V formule jedinjenja u kojima će veza biti ionska su KCl, KBr, MgCl2, MgBr2. Čitamo kalijum hlorid, kalijum bromid, magnezijum hlorid i magnezijum bromid, jer ste naučili da se tipična ionska veza gradi između izrazitih metala. Još jednom ponavljam da su to elementi prve i druge grupe periodnog sistema i izrazitih nemetala, i to su elementi 16. i 17. grupe periodnog sistema elemenata. U navedenom primjeru dati su elementi 17. grupe periodnog sistema elemenata hlor i brom. Sljedeći zadatak, zadatak broj 6, element X sa atomskim brojem 17 gradi jonsko jedinjenje sa elementom čiji je atomski broj pod A 9, pod B 11 i pod V 16. Element X gradi jonsko jedinjenje sa elementom čiji je atomski broj 11. Element X ima elektronsku konfiguraciju 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Nalazi se u 17. grupi periodnog sistema elemenata. U posljednjem energetskom nivou ima 7 elektrona, što znači da mu do okteta, odnosno stabilne elektronske konfiguracije najbližeg plemenitog gasa, nedostaje jedan elektron. Od ponuđenih elemenata, samo element sa atomskim brojem 11, čija je elektronska konfiguracija 1s2, 2s2, 2p6, 3s1, može da otpusti jedan elektron
i da se nagradi jonska veza sa elementom X koji ima atomski broj 17. Prelazimo na zadatak broj 7. U kom od navedenih nizova se nalaze samo ona jedinjenja koja imaju jonski tip veze? U prvom nizu jonska jedinjenja su magnezijum oksid i natrijum oksid. Bromovodonik i metan su kovalentna jedinjenja, tako da prvi niz ne predstavlja rešenje našeg zadatka. U drugom nizu kovalentna jedinjenja su ugljen tetrahlorid i fluorovodonik. Jonska jedinjenja su kalijum hlorid i aluminijum hlorid, tako da i drugi niz takođe nije rešenje našeg zadatka. U drugom nizu jonska jedinjenja su kalcijum oksid i natrijum oksid, tako da i ovaj niz ne predstavlja rešenje. Naravno, ostaje ovaj niz pod G, gde su sva jedinjenja sa jonskim tipom veze, natrijum oksid, kalcijum fluorid, magnezijum oksid i kalijum hlorid. Osmi zadatak, koji od navedenih iskaza je tačan? Pod A, dvostruka veza sastoji se od dva elektrona. Pod B, veza u natrijum hloridu je kovalentna polarna. Pod B, pri obrazovanju jona uspostavljaju se stabilne elektronske konfiguracije plemenitog gasa. I pod G, sva kovalentna jedinjenja se dobro rastvaraju u vodi. Rešenje ovog zadatka, odnosno tačan iskaz, je iskaz pod V. Pri obrazovanju jona uspostavljaju se stabilne elektronske konfiguracije plemenitog gasa. Ali bi ipak da pogledamo zašto ostali iskazi nisu tačni. Iskaz pod A kaže da se dvostruka veza sastoji od dva elektrona, a naučili ste da se dvostruka veza sastoji od dva elektronska para. Veza u natrijum hloridu nije kovalentna polarna, to je jonska veza, gradi se između izrazitog metala i izrazitog nemetala. Iskaz da sva kovalentna jedinjenja se dobro rastvaraju u vodi takođe nije tačan iskaz, jer postoji kovalentna jedinjenja koja ste vi u osmom razredu učili, koja se ne rastvaraju dobro u vodi, a to su ugljovodonici od kojih ste vi učili alkane, alkene i alkine. Deveti zadatak. Odredite tip hemijske veze između atoma elemenata na osnovu opisa. Metal E1 se nalazi u prvoj grupi, a element E2
u 16. grupi periodnog sistema elemenata. Pod B, atom elementa E3 ima elektronsku konfiguraciju 1s1, a atom elementa E4 1s2, 2s2, 2p4. Odgovor pod A, jonska veza. U samom tekstu kaže da je element E1 metal i da se nalazi u prvoj grupi, a element E2 nalazi se u 16. grupi periodnog sistema elemenata. To su izraziti nemetali. Između izrazitog metala, elementa prve grupe periodnog sistema i izrazitog nemetala, elementa 16. grupe periodnog sistema, formirat će se jonska veza. Pod B, veza će biti polarna kovalentna veza. Element E3 ima elektronsku konfiguraciju 1s1. To je prvi element u periodnom sistemu, vodonik, on je nemetal. Možemo da ga posmatramo kao element prve grupe periodnog sistema, jer u poslednjem energetskom nivou ima jedan elektron, ali i kao element 17. grupe periodnog sistema, jer mu do stabilne elektronske konfiguracije najbližeg plemenitog gasa kao i elementima 17. grupe nedostaje jedan elektron. Atom elementa E4 ima elektronsku konfiguraciju 1s2, 2s2, 2p4. U poslednjem energetskom nivou ima 6 elektrona, što znači da je element 16. grupe periodnog sistema elemenata, a to su izraziti nemetali. Između elementa E3 i elementa E4 nagradit će se polarna kovalentna veza. 10. zadatak, odrediti koje od supstanci čije su formule K2O, H2O, N2, Li2O, C6, H6 ima najvišu temperaturu topljenja. Najvišu temperaturu topljenja ima kalijum oksid jer sadrži jonsku vezu, a čestice su veće mase u odnosu na drugu jonsku supstancu, litijum oksid. Zbog jakog elektrostatičkog privlačenja između pozitivno i negativno neelektrisanih iona, jonska jedinjenja se pri običnim uslovima nalaze u čvrstom agregatnom stanju. Imaju visoke ne samo temperature topljenja, već i visoke temperature ključanja. Kovalentne supstance
nalaze se u gasovitom i tečnom agregatnom stanju, a one koje se nalaze u čvrstom agregatnom stanju lako sublimišu i imaju niske temperature topljenja. U navedenom nizu formula jonske supstance su kalijum oksid i litijum oksid. Ali će kalijum oksid imati višu temperaturu topljenja u odnosu na litijum oksid jer sadrži čestice koje su veće mase.